Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se naskirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba podhitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio ministarstvo i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu, ja sam svjedok koji sam živ, imao je torbu i da vam kažem, imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama. Nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko 5 miliona starog novca za plate vojnika. Da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se zna, mislim, novac da se vrati, to je iluzija.